Nakon što su uspješno prebrodile kvalifikacije za Ligu šampiona, fudbalerke Spartaka će se u šesnaestini finala najjačeg fudbalskog takmičenja sudariti sa švedskim Göteborgom. Prva utakmica igra se u Subotici 26. septembra, dok će revanš biti odigran 3. oktobra u Göteborgu. Iako skromno smatraju da su prolaskom kvalifikacija evropski ciljevi Spartaka ostvareni, žeb Unionu ipak nije bio naklonjen golubicama, budući da je švedska liga jedna od najjačih u svetu, a reprezentacija Švedske jedna od vodećih u svim kategorijama. Göteborg je dvostruki uzastopni vicešampion Švedske, klub sa izuzetnom tradicijom i jakim sponzorima koji je prošle godine ušao među 8 najboljih u Evropi, a sada su ih pojačale reprezentativke Engleske i Sjedinjenih Američkih Država, pa opet imaju velike ambicije. U sav kvalitet Göteborg igra na terenu sa veštačkom travom, pa će Spartaku biti još teže u revanšu. Mi jednostavno u ovu utakmicu prvu ulazimo sa ciljem da pokušamo da protivnika na neki način iznenadimo, da se što lepše predstavimo, da grad Suboticu također što lepše predstavimo na evropskoj mapi. I siguran sam da će biti jedan lep ambijent i posle dužeg vremena i popunjen stadion, sigurno da ovakav događaj to zaslužuje. Sigurno da treba vidjeti jednu takvu ekipu na delu i mi smo počestveni što ćemo uopšte imati priliku da igramo sa takvom ekipom i da steknemo jedno veliko iskustvo koje će nam kasnije mnogo značiti. Sa prolaskom u 32 najbolje ekipe Evrope ostvarili smo cilj kluba ove godine i svakako da nam je čast da se suprotstavimo ekipi Göteborga koja se godinama nalazi u samom vrhu Evrope. Ima veliku disciplinu u igri, kvalitetne pojedince koje mogu da nas ugroze u svakom trenutku. Nadam se da ćemo se suprotstaviti onako kako nama dolikuje. Sigurno sam da će šef stručnog štaba dobro pripremiti ekipu za 26. septembar, da ćemo svoj maksimum da u najboljem svetu predstavimo klub, grad i državu. Očekujem veliku podršku sa tribina i da zajedno ostvarimo dobar rezultat. Delegat UEFA je kvalifikacioni turnir nedavno održan u Subotici ocenio najvišom ocenom uz sve pohvale organizatoru i gradu domaćinu. Predstavnici Spartaka su Unionu između ostalog ostvarili važne kontakte, a od Mišela Platinija, predsjednika UEFA, dobili su i podršku razvoju ideje Balkanske lige. Jeste da smo Unionu imali kao klubska delegacija razne susrete i da smo stekli mnoga poznanstva i sportska prijateljstva, da smo razgovarali sa mnogobrojnim predstavnicima evropskih klubova, isto tako sa najvećim zvaničnicima UEFA, pa i sa samim predsjednikom UEFA Michelom Platinijem. Imali smo tu čast također da nas prime žene koje vode ženski fudbal u Evropi, odnosno UEFA, Ana Unjez i Kristina Husman, gde su teme svakako bile strategija razvoja, poboljšanje uslova infrastrukture ženskog fudbala u Srbiji, takođe rad sa mlađim kategorijama, zatim podizanje standarda i nivoa edukacije trenera u Srbiji i još mnogo tema. Naredni izazov za fudbalerke Spartaka očekuje se već predstojećeg vikenda, kada se igra derbi meč sa Mašincem iz Niša na gradskom stadionu. Ulaz je besplatan. Ekipa Mašinca je svima dobro poznata, svakako da ovu utakmicu ćemo ući maksimalno ozbiljno. Svaka derbi utakmica sama po sebi je složena i teška i tu jednostavno nema favorita. Mi smo iskoristili ovaj period da se malo devojke odmore i oporave. Ove nedelje očekujemo par novih pojačanja koje ćemo u hodu pokušavati malo da uigramo, ali veoma nam je važna utakmica u nedelju i nadam se da ćemo na kraju izaći iz te utakmice kao pobednici i ostvariti potreban mir za ono što nas kasnije čeka.